Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja pokrenulo je novi pilot program online nastave za đake u dijaspori. Govori šef odseka u Ministarstvu prosvete Ljiljana Simović. Savez Srba Francuske ponovo u Beogradu organizuje manifestaciju Put Svetosavlja. Gost Petar Gojković. Muzički gosti Frulaš, Milinko Ivanović Crni i članovi kluba istorijskog plesa. Emisija Magazin Srbije na vezi, drugi program RTS-a.